samo budi car i budi superstar Ja sam Johnny car i pravim dar mar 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 Ovako, dobro večer poštovani gledalci Sa vama je i ovu noć Johnny car, doktor Johnny car Danas imamo specijalnu emisiju koje o, kojoj, u kojoj pričamo o taksistima. Kada čovek nema dozvolu za auto, on naravno mora da se vozi autobusom ili taksijem. Pošto je mnogo komplikovano da čekamo autobus, lakše nam je da zovemo taksi i on na poziv da dođe i da nas vozi gde treba, kod prijatelja, kod na posao, kod devojke, ne znam, gde god da treba da, da se pojavimo. I šta sam ja primetio, pošto ja nemam dozvolu za auto i vozim se stalno taksijem i autobusima, ja sam upozno jednog taksistu a, a, s kojim sam se dogovorio kako sam ja rešio moj problem vožnje i pojavljivanja na mestima gde hoću da budem. Kako sam ja to rešio? Ja sam upoznao jednog privatnog taksistu, nije bitno koga, i rekao sam mu, mogu ja tebi prijatelju da dam za 100 km unapred, pošto kilometar je 50 dinara, da ti platim za 100 km unapred, a da mi ne naplaćuje start koji košta 50 dinara. I on se složio i onako je njemu odgovara da ne čekam u uvek ima zakazano gde treba da vozi, ima uvek para kod sebe i ja isto uvek imam prevoz gde treba da idem. I ne moram ni da zovem taksi, ni da trošim mobilni, ni ništa. Znači, ja bih to preporučio i ostalim taksistima da naprave dogovor sa svojim mušterijama da mogu tako da ostvare taj posao koji rade. Da se na taj način voze ljudi u buduće. Znači, šta je samo potrebno? Potrebno je samo poverenje da će taj taksi da dođe, kad mu vi platite, da dođe da vas odveze tamo gde treba da idete. Šta je još isto lepo u toj priči? U toj priči je lepo što kad neko hoće kod vas da dođe, vi možete da platite taksi za njega. Naprimjer, kad nemate para, hoćete da se vozite taksijem i bez toga, morate da pozovete druga ili drugaricu i da im kažete da će da dođete, samo treba da oni spreme novac da platite taksi koji, ste, koji vas je dovezao do njihove kuće. A isto tako i da plate da se vratite vašoj kući. I tako smo rešili sve te probleme ako u napred znamo, ako se vozimo na duže staze taksijem. Ljudi misle, to ja jedan put sednem u taksi i više nikad, položit ću za auto, a u stvari... Taksi je danas sa, sa, sadašnjost našeg sveta, budućnost Znači, neće imati mesta za, za sve automobile, nemaju svi garažu ispred kuće, znači, lakše ti je da se voziš taksijem, ne popravljaš auto, ne daješ pare za benzin, opet ti se više isplati taksijem da se voziš, nego da ima svoj auto. I da, da platiš da kupiš auto. Ovako, izvinite, sad ću da sinem kapu, da bi se bolje videli. A, da li je da li je danas isplativo biti taksista? Isplativo je, jer ako vi nekog vozite negde, onda možete da očekujete da se to i vama vrati, da će neko isto da vozi i vas negde na neko novo mesto ili da je treba da vas vozi. Novčano, da li je isplativo novčano, da li može da se zaradi ako radiš kao taksista? E, taksista Taks, posao, posao taksiste je jedan lep posao koji zahteva dosta vremena i iskustva u vožnji. Ne može da vozi taksi svako ko sedne prvi put u auto i da vozi nekog nečiji život da bude u opasnosti. To mora da budu iskusni ljudi, ljudi koji su se vozili dugo kolima. Znači, da bi počeli da radite kod taksista, prvo morate da, se, da vas vozi neki čovek, da vi vidite kako on vozi i da naučite kako se vozi. Drugo, kad krenete da radite kao taksista, morat ćete da a, uvek čuvate svoje mušterije, da bi vas uvek zvali da, da ih vi vozite. I u tome neka ova, možete da vozite i svoje drugare i besplatno, jer bolje, na primer, ko ne plati na mostu, plati na čupri. Ko ne plati u čupri, plati na mostu. Drago mi je što ste bili sa mnom večeras i ja sa vama i ovo je sve što sam htio da vam kažem. Voli vas vaš doktor Johnny Car. Samo budi car i budi superstar, ja sam Johnny Car. pravi dar mar ja yes, sun joni i, I pravi dar mar ja yes, sun Johnny tsar i, I pravi dar mar ja yes, sun joni i, I pravi dar